Uredba o oslobađanju fiskalne kase koja je od 1.1.2022. skoro nikoga ne oslobađa fiskalne kase, u članu 3 stavu 3 propisuje da je obavezno imati fiskalnu kasu, to jest evidentirati promet putem fiskalne kase u maloprodajnim objektima koji prvenstveno služe za maloprodaju fizičkim licima. Shodno tome, tumačim da je to upravo ukazuje na mogućnost da kao što su i do sada preduzetnici i pravna lica koja ne posluju sa fizičkim licima i posluju samo sa pravnim licima mogla da pošalju obaveštenje poreskoj da neće koristiti fiskalnu kasu jer rade samo sa pravnim licima, tumačim tako da ovaj član 3 stav broj 3 nove uredbe takođe dozvoljava da se ukoliko nemate maloprodajni objekat u kome je baš primarno prodavanje roba ili usluga fizičkim licima, tumačim da ko nema to, ko radi samo sa pravnim licima i ne radi maloprodaju, da će opet imati mogućnost da bude bez obaveze evidentiranja putem fiskalne kase, to jest opet, kao i do sada, na isti način neće morati da ima fiskalnu kasu.